najmanje. Jesam ti ja krivo što ti ne ispavan? Putin ima 1,45 m, ko malo veća... E, ja sam za vas Putin. Trba cijeli svijet. Ma ja sam za vas Putin. Čovjek mijenja raspoloženje u 5 minuta. Svi diktatori, svi najjači ljudi sveta su bili ništa. Putin, kepeci, 1,30 m. Pa zato si... Ali su bili veliki ljudi. Tako je, bravo, Petrući, muda do poda. Ja imam muda ovdje veće nego 90% njih. Znaš šta je malo čovjek, šta je velik čovjek? Ko tebi to rekao? Pa zato što ti veze nemaš s onim što govoriš. Razumiješ? Ne znam što si ti nervozan. Njih 90% u realitiju funkcionira. Čuje jednu riječ i onda pita, ej, šta to znači? Ja nisam pitala. A to, i onda se ustane, e, to, to. Ko? Ljudi drmaju cijelim svijetom.